U okviru projekta imovina lokalnih samouprava u procesima evropskih integracija koji se realizuju u okviru programa Evropske unije Exchange 4, opština Pirot i grad Niš izradit će bazu podataka sa imovinom koju posjeduju ove opštine. Vrednost ovog projekta je 141.315 eura, a 85% se finansira sredstvima Evropske unije. Cilj ovog projekta je da se uradi popis imovine lokalnih samouprava, opštine Pirot i grada Niša, jer poznato je svima i našim građanima na kraju da opštine uglavnom ne znaju u potpunosti šta sve pripada njima. Kada to kažem, mislim kako na javne površine, na ulice, trgove, na brojne zgrade, na poslovni i stambeni prostor. Dakle, sve su to deo imovine lokalnih samouprava koja se na različite načine vodi, na jedan način se vodi u katastru, na drugi način se vodi u nekim drugim službama, a u svakom slučaju to preduslov i za eventualno privlačenje daljih investicija, pogotovo kada govorimo o poslovnim prostorima i zemljištu gde bi moglo da se grade i gde bi došli potencijalni strani investitori, jer oni jednostavno žele čistu situaciju, žele da znaju šta je ono što pripada njima, odnosno šta opština, lokalna samouprava može njima da ponudi. Krajevi ćemo znati čime zaista opština raspolaže u nekom narednom periodu. Pirot je jedna od četiri opštine koje će dobiti i stručnu podršku eksperata Evropske unije za izradu lokalnog energetskog plana, a koji ima za cilj unapređenje energetske efikasnosti u ovim opštinama. Mi smo tražili od svih javnih ustanova, dakle tu mislim na škole, na dom zdravlja, na vrtiće, sve ono što finansira opština Pirot kroz svoj budžet, da nam dostave svoju potrošnju, svoju godišnju potrošnju praktično energenata, kako bi napravili predlog nekih ušteda, možda u zameni stolarije ili bolje izolacije tih zgrada, a sa druge strane takođe sagledat ćemo i sve ono čime opština Pirot raspolaže kada govorimo o pre svega obnovljivim izvorima energije, jer znate da je opština Pirot bogata i vodom, bogata vetrom, bogata suncem i sve su to prednosti koje treba možda u narednom periodu koristiti, naravno bogata šumom. Rok za realizaciju ovih projekata je godinu dana.